Poštovani gledaoci Televizije 5, eselamu alaikum, dobro nam došli u naša druženja u okviru serijala U vjeri najljepšoj. I u ovoj emisiji ugostit ćemo nama drago gosta. Sa nama u studiju je magistar Same Defendija Imamović. Dobro nam došli. Ljubav, Stašo. Eselamu alaikum. Alikum, selam. Kako ste? Vi? Dobro, hvala vam. Kako ste vi? E, dobro. Izvolite Samo je Defendi, evo, nije vas dugo bilo na neki način na televiziji pet zbog vaših dosta obaveza, bili ste gosti u savjetu i tako dalje. Zahvaljujem vam sve što nam se odziva na poziv. Evo, u ovoj emisiji mi smo u razgovorima dogovorili da govorimo o temi odlike vjernika u Suri Elmu Minun. Evo, možete li na samo početku za naše gledalce nešto reći o Suri Elmu Minun i u čemu se po vama ogleda važnost prvih deset ajeta ove sure, zašto je ona bitna za ovu tematiku o kojoj ćemo govoriti? Evo na početku da kažem da mi je drago što ste me pozvali da budem učesnik u ovom vašem serijalu u Vjeri najljepšoj. Naravno, e, sura El Mu'minun je jedna značajna kuranska sura, tačnije mekanska sura, e, koja je 23. sura po rasporedu u Kur'anu. E, I cijela ova kuranska sura govori, e, što se vidi samog naziva sure, El Mu'minun vjernici, o imanu, o vjerovanju. Dakle, iman vjera je centralna srž cijeli ove kuranske suri. Na početku ove suri uzvišen Allah Đalešanuhu, govori o odlikama, o opisu vjernika koji će biti spašeni i na Dunjaluku i na Hiretu. Zatim govori o fazama razvoja čovjeka, govori se o dokazima o vjerovanju jednog Allaha Đalešanuhu o monoteizmu, iznose se sumnje onih koji su poslanike utjerivali u laž. Dakle, cijela kuranska sura je najviše usredotečena na, na pitanje vjere i na pitanje vjerovanja. Što se tiče ovih prvih deset ajeta ove suri, možda njen značaj možemo najbolje razumjeti i vidjeti ako se referiramo na jednu predaju eh, koju bilježi imami Ahmed u, eh, u svome dijelu, eh, da je Omer ibnul Hatab jednom prilikom kazao da, da, da bi ashabi, kada bi poslanik Ali Selam primao objavu, oni bi čuli pored njegovog lica zujanje poput zujanja pčeli. Tako jednom prilikom kada je uzvišeni Allah Đelešanuhu slao objavu poslaniku, poslanik Ali Selam se određen trenutak zadržao, smirio, a nakon toga bi proučio. Kad eflehal mu'minun, uspjeće vjernici. Vjernici će postići ono što budu željeli. Poslanik Ali Selam je proučio sve ove ajete do desetog ajeta i deseti ajet, a nakon toga je kazao Men a kame hazihil ašre ajatin dehalel džene. Ko bude primjenjivao ovih deset ajeta iz suri El Mu'minun dehalel džene, ući u džennet. Summe stakbelel kiblete wa refaja dejhi wa Zatim se poslanik Ali Selam okrenuo prema kibli, podigao svoje ruke i i proučio je Allahume zidna velaten kusna Gospodaru naš, povećaj nam naše blagodati velaten kusna, nemoj ih umanjiti Wa ekrimna velatu hinna Pokaži nam svoju velikodušnost, nemoj nas poniziti Wa a'atina velata hrimna Daj nam, podaj nam Nemoj nam uskratiti. Wa afirna wala tu'fir alejna. Pokaži nam svoju naklonost više nego što je pokazuješ, pokazuješ drugima. Allahume erdina verda ana, gospodaru naš, podari nam zadovoljstvo i budi zadovoljan sa nama. Iz ovih riječi poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem vidimo kakav je i koliki je značaj ovih prvih deset ajeta ove sure. Poslanik alejhi selam kaže: "Ko bude primjenjivao u svom životu ovih deset ajeta, ući će u dženet. Isto tako u jednoj predaji se navodi da su Aishu radijallahu anha upitali o majko pravovjernih kakav je bio moral ili ahlak ili etika poslanikova. A ona je odgovorila njegov moral, njegovo čudoređe je bio Kur'an pa je proučila ovaj ajet kad eflahal mu'minun završivši sa ajetom wallavine hum ala salavatihim juhafizun. Vjernici su oni i koji budu čuvali, čuvali svoje namaze. Sama Defendija, čitajući prijevod ove sure El muminun možemo vidjeti da se u nju ispominju sve odlike vjernika koje jedan vjernik treba da posjeduje. U prvih deset ajeta već šest odlika se spominje. Možete li nam to pojasniti? Zašto baš u prvih tih deset ajeta i koje su to odlike? Na samom početku uzvišenja Allah Đelešanohu kaže, u stvari počinje ovu suru sa riječima Kad eflahal mu'minun vjernici će, vjernici će uspjeti, vjernici će postići ono što budu željeli. Ko su vjernici? Vjernici su oni koji vjeruju Allaha Đelešanuhu i temeljne istine vjeri. Mi smo u Mektebu učili i djecu podučavamo da je to vjerovanje Allaha, vjerovanje u Meleke, Kinge, Poslanike, Sudnji dan i Božije, i Božije određenje. Nakon ovog ajeta uzvišenje Allaha Đelešanuhu spominje prvu odliku vjernika. Koja je to odlika? ili koje su to odlike koje garantuju da oni koji ih budu imali da će postići uspjeh i na ovome, na budućem svijetu, a taj uspjeh ili spas se ogleda u postizanju dženeta, u nasljeđivanju dženeta i ulaženje u sami firdeus. Pa Allah kaže, Elevine hum fi salatihim haši un. To su oni koji budu u svojim namazima skrušeni. Skrušeno se na arabskom jeziku kaže hošo. E, mi danas živimo u vremenu i svjedočimo da se ovo svojstvo uveliko izgubilo kod mnogih. Ljudi često namaz obavljaju mehanički, a da nisu prisutni duhom u namazu. A to nam svjedoči činjenica da se ljudi često okreću, pomjeraju, češkaju, e, diraju po licu, bradi tako itd. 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 Ja sam primijetio tokom namaza na hudbi da je jedan čak odgovorio na poziv telefonski, kaže u džamiji sam, javit ću vam se poslije. Jedan je štimao svoj sat from džamijskog sata i tako dalje. Razgledaju ljudi slike, prate šta je napisano njihovim leđima, kakvi su im čarapi i tako dalje. Skrušnost je vrlo bitna u namazu. Jer poslanik Ali Selam kaže u hadisu, od namaza imamo onoliko koliko smo prisutni u namazu. Sjetimo se samo kur Allahovi riječi iz sure El Maun. Fa vajlul lil musallin, allazina hum an salatihim sahun. Teško mi se klanjačima, onima koji su prema svome namazu nemaru. Šta je to skrušenost? Skrušenost je dakle prisustvo našeg srca smirenost u namazu, da razmišljamo onome što učimo, da naš pogled bude usredotočen na ono mjesto gdje ćemo učiniti seždu, da ovo dunjalučka pitanja, ovo dunjalučke stvari, poslovi, gdje ću poslije, šta ću poslije, da li mi onaj dostavio dokument ili nije, dakle, to ostavimo nakon što završimo, nakon što završimo namaz. Jedan moj kolega, Emel Efendija Salespahić, koji je nedavno se vratio s ovom gospodaru, rahmetullahi alehi, bi djeci objašnjavao uh, namaz na način, kaže, ifti tahi tekmir, Allahu ekvir, predajem ti se gospodaru. Digao sam ruke. E, htio je kazati da se čovjek treba prepustiti cijelim svojim bićem dragom Bogu. Ta skrušilost koja se nalazi u našem srcu, taj osjećaj straho poštovanja prema Bogu, treba da se iz nasih srca prelije kasnije na naše ostale organe kako bismo potpuno bili prisutni u namazu. Jednom prilikom Poslanik Ali Selam je ušao u džamiju, a nakon njega je ušao čovjek koji je klanjao dva rekjata. Nakon što je obavio ta dva rekjata, prišao je poslaniku, nazvao mu Selam. Poslanik je odgovorio na Selam, ali mu je i kazao Sali in neke lem Sali. Klanjaj, ti nisi klanjao. Čovjek je se vratio, ponovo obavio ta dva rekjata, ponovo prišao poslaniku, nazvao Selam, ali poslanik mu ponovo reče Klanjaj, ti nisi klanjao. I tako je to poslanik Ali Selam činio tri puta da bi čovjek kazao Božji poslaniće ja ne znam bolje od ovoga. Tako me onoga koji te je poslao sa istinom, možeš li mi objasniti? Pa moja poslanik ali selam kazao, kada hoćeš da klanjaš, izgovori tekbir. Nakon toga na kijamu prouči nešto što je lahko iz Korana. Nakon toga otiđi na rukju, pa se na ruku smiri, zadrše toliko da se smiriš, pa se vrati s rukua, ispravi se, pa otiđi na seždu, pa se ponovo vrati i tako dalje. Poslanik ga je podučio da namaz nije igra, da se na namazu moramo smireno ponašati, da moramo biti potpuno prisutni, jer od namaza imamo onoliko koliko smo prisutni koliko smo prisutni u namazu. Kada je poslanik Ali Selam s Džibrilom bio na mirađu, prošao je pored skupine ljudi, pored skupine ljudi čije se glave lupaju kamenje. Pa je upitao, o Džibrile, ko su ovi? A Džibril mu je rekao, to su oni kojima je bilo teško dići glavu da obavljaju propisane namaze. Druga odlika vjernika ili druga osobina koja se spominje u ovih prvih deset ajeta, uzvišeni kaže, uvalevine hum anil laguvi mu oridun. To su oni koji se ne miješaju tamo gdje im se ne, im se ne tiči. Dakle, to su oni koji okreću svoju glavu od besposlica, od lagva. Šta je lagv? Lagv je pripros govor, govor u kome nema nikakve koristi. Pogotovo vjernik se treba okrenuti i bježati od onih stvari u kojima je očita šteta, očita prema šteta prema njemu. Mi danas živimo u vrijeme e, društvenih mreža, kada ljudi previše pažnje posvećuju, zabadaju nos u tuđe stvari, prati je gdje je ko, šta je ko uradio, kud je hodio, kad se vratio i tako dalje i tako dalje. Poslanik Allah Đelšanu nas u ovom ajetu podučava da se ne obaziremo na one stvari koje, koje, nas se ne tiču. Čak je poslanik Ali Selam kazao min husni islamil mer'i terkuhu mala ja'nih. Od ljepotije jednog muslimana je da se čovjek ne bavi onim što ga se onim što ga se ne tiči. Danas ljudi neoprezno izriču sudove o drugima, ogovaraju, ne razmišljaju o posljedicama. A poslanik kada je bio na mirađu, prošao je pored skupine, vjernik, skupine ljudi s Džibrilom, pa je upitao Džibrila ko su ovi ljudi, a ko su ti pored koji su prošli. To su, njihovi jezici su se rezali željeznim makazama. Upitao je Džibrila ko su ovi, kaže to su oni koji su svojim jezicima sijeli smutnju na zemlji. Treća odlika o kojoj govori uzvišeni u ovoj suri, وَلَّذِينَ هُمْ لِزَّكَاتِ فَا إِلُونَ To su oni koji budu čistili svoju imovinu zekijatom. Zekijat je jedan od temelja naše vjere. Imamo obavezni zekijat, obaveznu vrstu davanja, imamo dobrovoljnu vrstu davanja, sadaku koju svaku od nas može na svoj individualan način udjeliti pomoći, pomoći drugima. Da ne govorimo o sadekatolu fitru. Dakle, zekijat je nešto što je vrlo važno. Uzvišeni Allah čeit često zekat i namaz spominje skupa u Kur'anu pa kaže wa aqimu salate wa atu zekate obavljajte namaz i dajite zekat poslanik ali selam kaže ma neka sad sadaka tu mali kat sadaka nikada nije umanjila ničiji metak Žalost me činjenica što naši ljudi nekad neoprezno i nedovoljno duboko dakle ne razmišljaju o zekatu ima možda na svom računu stotine hiljada, milione, ali on je navikao da na ime zekijata daje 200 maraka. Zekijat se mora izračunati i tačno se zna koliko se daje zekijat na zlato, na srebro, na vrijednostne papire, koliko se zekijat, koji je iznos zekijata, koji je nisab na poljoprivredne proizvode, koji je iznos zekijata na trgovačku robu i tako dalje i tako dalje. i selam kada je bio na mirađu sa Džibrilom, vidio je skupinu ljudi koji se izgone na ispašu kao što se stoka izgoni na ispašu, koji su obilježeni iz prijeda i sraga, koji jedu bodlikavo trnje i džehennemsko stablo. Zekom upitao je Džibrila, ko su ovi Džibrile? A Džibril je kazao, to su oni koji svoju imovinu nisu čistili zekijatom. Zatim uzvišeni Allah Đelešanohu spominje sljedeću odliku. وَلَّذِينَ هُمْ لِفُرُوْجِهِمْ حَافِزُونَ إِلَّا أَلَا أَزُوَاجِهِمْ أَوْمَا مَلَكَ تَيْمَانَهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ Vjernici koji će uspjeti su i oni koji budu vodili računa o svojim stidnim mjestima, o intimnim svojim dijelovima. Mi danas živimo u društvu potpune razgolićenosti. Ljudi ne vode računa kako se oblači. Ženska djeca ne osjećaju strahopoštovanja sprem svojih roditelja. Roditelji dopuštaju da se njihova djeca oblače na takav način tako oskodu dopuštaju da djeca odlaze na more sa svojim budućim možda supružnicima ali sa svojim prijateljima što je dopustivo u našoj vjeri. Allahu alechanhu kaže wala taqrabu zina innahu kanfahishatan wasaabila. Ne približavajte se bludu, to je razvrat i to je pogrešan, to je pogrešan put. Ne samo da se čovjek treba sustegnuti, voditi računa o svom spolnom organu, već treba i svoj pogled sačuvati od onoga što nije dobro ili što bi moglo navesti čovjeka da čini nešto što je neispravno. Poslanik Selam, kada je bio na Mirađu prošao je pored džibrilom pored skupine ljudi ispred koji su se nalazila dva kazana. U jednom kazanu je bilo skuhano ispravno meso, a u drugom pokvareno neskuhano. Pa su ljudi uzimali ono pokvareno neskuhano nisu ispravno. Pa upitao džibrila: "Šta je ovo džibrile? Ko su ovi ljudi?" Kaže: "To je čovjek ili ljudi svog umeta, čovjek koji ima zakonitu ženu, ali je noći provodio i jutra dočekivao kod druge žene. Ili žena iz tvoga umeta koja ima čestitog poštenog muža, ali je noći dočekivala kod drugih, kod drugih ljudi. Zatim uzvišeni Allah Đelešanuhu spominje petu odliku. Uvalevine hum li emanatihim uva ahdihim ra'un. i oni vjernici koji budu vodili računa o svojim emanetima i o svojim obavezama. Dakle, Emanet je nešto o čemu treba jako puno posvetiti pažnje. Bilo da ti neko nešto povjeri da sačuvaš dok se on ne vrati iz puta, to je emanet. Kad ti neko povjeri neku dužnost, neku funkciju, treba je izvršiti na najbolji mogući način. Kad potpišemo ugovor ili kada nešto dogovorimo s nekima, to trebamo ispoštovati. Kaže poslanik, kada je na Mirađu hodio sa Džibrilom, prošao je pored čovjeka koji je skupio veliku kamaru drva nije u stanju da tu kameru ponese, ali još dodaje i drva na tu kameru. Pa je upitao Džibrila, šta je ovo Džibrile? Kaže, to je čovjek kome je povjerena neka funkcija i dužnost. Nije u stanju ni da izvrši kako treba, a prihvata se drugi dužnosti. I šestu odliku koju Allah spominje u ovom, na ovom početku, samom početku ove sure, jeste وَلَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِزُونَ To su oni koji vode računa, koji namaz na vrijeme klanjaju, koji čuvaju svoj svoj namaz. Ulaike humul thun. To su oni koji će naslijediti džennet. Jeri su nel firdevse hum fiha halidun. Firdevs i u njemu će oni vječno ostati. Dakle, ovo je ovi šest osobina koje uzvišeni Allah Đelešanuhu spominje i garantira džennet svakome ko bude svoj život uspostavio po ovim po ovim svojstvima i osobinama baš kao što je to poslanik ali selam kazao men akame hadhihi al Ashre, ayatin dakhala al jannah ko ovih 10 tajeta bude primjenjivao u svom životu ući će u džennet Same defendija, zaista snažne poruke ste nam uputili u ovoj emisiji. Naše vrijeme koje je predviđeno za ovoj emisiju je isteklo, nažalost, ne imamo više vremena. Hvala vam za gostvo i naravno pozvaćemo vas ponovo da mnogo više o ovoj tematici razgovaramo. Hvala Poštovani gledalci Televizije 5, vama hvala za pažnju. Pratili ste još jedno izdanje u serijalu U vjeri najljepšoj. Naš gost je bio magistar Same Defendija Imamović. Pratite i nastavite pratiti svakako našu Televiziju 5. Assalamu alaikum.